Ove godine nastupit će, kao i prošle, autori iz regiona, to je festival regionalne autorske muzike. Okrenut je prevashodno kantautorima i kantautorkama, ali nastupaju i bendovi koji neguju kulturu dobre reči, dobrog stiha, i moto festivala jeste poezija koja se peva ili umetnost pevanog stiha. Ove godine nastupaju Stray Dog i Goribor u petak, a u subotu Nevjerni Tomo i Damir Imamović zatvara festival. Također imamo radionicu Damira Imamovića u petak, projekciju jednog zanimljivog filma u subotu, Pravi čovjek za kapitalizam, film o tuzlanskom kantautoru Damiru Avdiću. A nastupit će i posebni učesnici koji su pravo da nastupaju izborili na konkursu, Sara Renar i Marigold.